Fondacija Sevdah trodnevnom manifestacijom Sarajevski sevdalijski susret 2023 proslavlja drugu godišnjicu uspješnog rada. S nama je Damir Galijašević, neko ko je onako i bio gost toliko puta u našoj emisiji Sav taj Sevdah, ko se zaista srčano sa uvjerenjem, sa strašću i onako vrlo iskreno bori za Sevdah i za poziciju Sevdaha i za to da bude netaknut, izvoran, čist. Tako da hvala što to radiš u ime svih nas i reci nam nešto o samim susretima. Tri su dana u pitanju, jedan je već iza nas. Danas nas očekuju brojna dešavanja kao i sutra. Sad si svašta napričala, na ti smo naravno. Naravno. Od uvijek smo na ti i mimo kamera i ovako. Sad si svašta napričala i nemam kada se na sve osvrnem, ali prije svega borba za Sevdah u najvišem naučnom i umjetničkom dostignuću, najvišem mogućem nivou i nauke i umjetnosti, naprosto jer Sevdah to jeste, jer Sevdalinka kao pjesma proizišla iz stanja duše koje zovemo Sevdahom, to jeste. Ali prije toga i prije svega, dobro jutro gledalcima Fejsa. Ja jesam uposlenik radija Bosne i Hercegovine. Ja jesam neko ko radi ko radni vijek odrađuje na izvjestan način u javnom servisu. I naravno, javni servis jeste broj jedan. Ali mene kao neko muzičko harmonikaš koji me u najvećoj mjeri Fejs je napravio upravo kroz te emisije Sav taj Sevdah i naravno i slične sadržaje. Tako da uvijek mi je drago biti ovdje i naravno pozdravljam sve koji nas gledaju. Sarajevski sevdalijski susreti. Jedna serija manifestacija, odnosno jedna velika manifestacija sa serijom različitih sadržaja posvećenih Sevdahu, posvećenih Sevdalince, jeste ideja kolege Damira Imamovića, koji je također veliko pjevačko ime sa velikom pjevačkom karijerom, a ono, dozvolite da kažem, nama nekako važniji kao vrhunski istraživač, kao čovjek koji ima puno živaca da sjedi po nekakvim raznim arhivima i istražuje sve ono što je drugima nedostupno. Zahvaljujući Damiru Imamoviću našli smo neka revolucionarna otkrića vezana za Sevdalinku i pronašli smo, recimo, njegova ideja bila da imamo taj jedan period u godini, dan, dva, tri, zavisno od mogućnosti, zavisno od svega, u kojima možemo da realiziramo neke lijepe sadržaje posvećene Sevdahu, a sa primarnim ciljem da se malo sretnemo, da se malo družimo. Nekako nas ima puno koji to nešto svašta istražujemo. Sviramo, pjevamo, pišemo nekakve naučne, stručne radove, a nemamo baš neku priliku u jednoj godini da se sretnemo i da se družimo. Evo prilike. Sarajevski sevdalijski susret. Prošle godine je bio dan, sad su već tri dana različitih dešavanja sadržaja. Jučer smo imali krasno otvorenje na muzičkoj akademiji u etnomuzikološkom kabinetu, dakle u kabinetu koji nas je sve iznjedrio. Jedan lijep panel Sevdalinka nova istraživanja i promovisali smo novu ediciju fondacije sa starih traka. Neki snimci nekih važnih velikana Sevdalinke nisu baš tehnički vrhunskog kvaliteta, zbog toga su skrajnuti negdje u stranu, nisu baš često emitovani u programu radija i televizije. Ono što je sad onako kuriozitet, mi guramo tu priču u duhu današnjeg vremena. Pa sad, od juče slušalci imaju priliku da čuju Behku i Ljucu na Spotify, recimo, na Apple Music. Na tako tim nekim današnjim digitalnim platformama. Behka i Ljuca, Bajro Redić i Mustafa Krilić, saista velikani Sevdalinke, predstavnici tog jednog stila kojeg danas više nema. Predstavnici i repertoara koji se danas sve manje gaji. Tako da, eto, imamo recimo i takav jedan projekat da otrgnemo od zaborava neke ljude koji jesu zaslužni. Nakon toga smo u Muzeju književnosti i pozorišne umjetnosti u onoj prelijepoj njihovoj avli odsvirali koncert Nepoznate varijante poznatih Sevdalinki. Moj Dilbere kuce šećeš, Oj golube, moj golube, Snijeg pada na behar na voće, Zvijezda tjera mjeseca i tako dalje. Sve su to neke poznate Sevdalinke koje se pjevaju u jednoj varijanti koja je zaživjela uveliko. Međutim, gotovo svaka Sevdalinka zabilježena je u nekoliko različitih tekstualnih i melodijskih varijanata. Mi smo sinoć svirali one manje poznatije varijante, a svakako lijepe i svakako vrijedne. I to bi juče, danas nastavljamo s nekim novim sadržajima, s nekim novim programima. Šta je danas? Danas od 15 sati radimo okrugli sto. Obilježavamo 6 decenija od osnivanja renomiranog festivala narodne muzike Iliđa. Prva je Iliđa, dakle, 26. jula 1963. godine bio je stravični zemljotres u Skoplju, a od 13. do 15. septembra održan je koncert solidarnosti, susret i pjevača narodne muzike bivše Jugoslavije. I to se sve desilo, pošto još nije bila izgrađena ljetna pozornica, to se sve desilo u ljetnoj bašti restorana Kristal na Iliđi. Restorana Kristal više nema, ljetne bašte više nema, ali autentična lokacija jeste jedno 50 metara od hotela Kristal, današnjeg hotela Kristal, bivšeg hotela Jadran. I tim okruglim stolom na izvjestan način obilježit ćemo
šest decenija tog velikog festivala koji jeste iznjedrio velika imena, koji jeste bitan za bosansku muzičku tradiciju, a Boga mi i za neki svojevrsni nastavak te tradicije, odnosno pjesme pisane na tom tragu. Recimo, veliko mi je zadovoljstvo da nam je došao direktor festivala 1971. godine iz Hrvatske. Sinoć je stigao u Sarajevo, još se nismo vidjeli. Ako je ustoj, ako nas gleda, pozdravljam ga. Smješten je upravo u hotelu Kristal Dragi, Zlatko Prlenda. Zlatko Prlenda je veliko novinarsko ime. Gledaoci ga pamte po kultnoj emisiji Selo Veselo Radio Sarajeva. A Zlatko Prlenda je bio i puno više od toga. Eto, veliko nam je zadovoljstvo da Zlatko, iako u 9. deceniji, došao je u Sarajevo da podijeli neka svoja sjećanja, neka svoja iskustva. To će nam biti strašno dragocjeno. Generalno nam je dragocjeno razgovarati s ljudima koji su nekad kreirali muzički život. Ne samo Sarajeva, nego i cijele Bosne i Hercegovine, pa i šire. Dragocjeno nam je da čujemo šta nam oni imaju za reći. Učestvovaće Enver Šadinilja, učestvovaće Ljubica Berak, učestvovaće Irfan Ajanović, vrsni kompozitor. Irfana narod zna kao političar ono za 30 godina. Irfan je veliki kompozitor nekih kultnih pjesama i hitova koje narod pjeva, a ne zna da ih Irfan napisao. Dakle, neki ljudi koji su obilježili nekadašnje Iliđe, a koji su danas još uvijek, hvala Bogu, među nama i koji su sudionici bili nekadašnjeg velikog muzičkog života. Naravno, prije svega Sarajeva. To je u 15 sati. U 19 sati u galeriji Centar za kulturu u ulici Jelića 1 otvaramo izložbu posvećenu velikanima BiH Sevdalinke. To je jedan novi segment Fondacije Sevdah koji sada eto, prezentujemo javnosti, a koji stvaramo već dvije i pol godine. A radi se o velikom arhivskom fondu. Naš cilj jeste da imamo, da sve to nešto, sve nekakve izvore istraživanja imamo na jednom mjestu, barem u digitalnoj formi. Ja sam puno istraživao, mnogi su puno istraživali, ali sva nam je nekakva arhiva razbacana. Evo sad se nekako trudimo barem neke kopije da imamo na jednom mjestu. Mi dakle otvaramo sutra, večeras, odnosno u 19 sati, izložbu Velikani BiH Sevdalinke. Svako od velikana 20 i nešto panoa sa fotografijama, sa novinskim člancima, nagradama iz njihovih privatnih kolekcija, sa intervjuima. A sve sa ciljem da se, i naravno nijekome nismo ništa pisali, naprosto slike pričaju svoju priču, fotografija priča svoju priču. Tu u 19 sati svojevrsna je najava šta će se desiti sprat ispod u Centru za kulturu u Jelića, u ulici Jelića 1. Sviramo koncert, svečani koncert povodom druge godišnjice postojanja fondacije. Svečani koncert koji je i ove godine, kao što su i svi naši koncerti, tematski. A tema je Sevdah bosanskog Podrinja. Drina je jedna od naših najopjevanijih rijeka u Sevdalinci. Gradovi nastali na Drini, i Foča, i Višegrad, i Zvornik, i Goražde, i brojni drugi, i Bijeljina, jesu gradovi koji su svojevrsno rodno mjesto Sevdalinke. Danas u tim gradovima gotovo da nema Sevdaha. Sve je naravno na borbi zaslužnih pojedinaca i velikih entuzijasta. Naš cilj je da Sevdalinku vratimo rodnom mjestu, a rodno mjesto je svaka bosanska čaršija. E sad, pošto je puno učesnika, puno imena, ja moram pročitati, obzirom da Boga mi ovako iz glave, teško da ću uspjeti. Ovo do sad je iz glave fantastično, eto, svaka čast. Ali malo ih je bilo, pa mi lakše. Hajde. Učestvuju Alma Subašić, Zanin Berbić, Mensura Bajrektarević, Safet Bučo, Sejo Pitić, Subhija Šehović iz Bijeljine, Abid Sakalaš iz Ustikoline, Refija Muslić iz Foče, Amna Aganović, Namir Mašić, Memnon Muzaferija, Hamza Šantić, vokalna grupa Preporod iz Breze, El Medina Laličić, Veliki narodni orkestar Fondacije Sevdah pod mojim rukovodstvom i uz moderiranje naših svojevrsnih doajena sevdalijskog novinarstva Enise Hajdarević Šojko z BH Radija 1 i Envera Šadinlije. Sutra? To je dakle, danas u 20 sati, a sutra smo u Zemaljskom muzeju. Sa početkom od 16 sati kolega Damir Imamović priča o sazlijskoj kulturi Sarajeva. A nakon toga slijedi jedan divan koncert Sevdalinke u Saz. Učestvuje velikan Saza Avdo Lemeš, učestvuju mladi izvođači Zanin Verbić, Namir Mašić, kolegica Mensura Bajrektarević također. Učestvuje Enes Imamović, sjajan Sevdalija, sjajan Sazlija iz Tuzle. I ono što je posebno zadovoljstvo, namjerno sam ostavio za kraj, draga Zekija Suman, velika pjevačica Sevdalinki, koju je danas malo teže nagovoriti da negdje nastupi. Eto, s velikim zadovoljstvom prihvatila je učešće. Dolazi nam Zekija Suman iz Tuzle, koja je kćerka velikana Saza Smajla Gemehurića Rahmetli, a koja danas jako rijetko pjeva, a i dalje vrhunski pjeva, koja jeste iz plejade, iz generacije Hanke, Paldum, Ljubice, Berak itd. I kao takva jako vrijedan izvođač Sevdalinke, jako vrijedan kazivač Sevdalinke, dakle jedan poznavalac cijele te materije, poznavalac historijata, inače profesorica bosanskog jezika i književnosti i velika pjevačica koja će ponovo nakon dugo godina zapjevati u Saz. Hvala ti puno, Damir. I sama činjenica da se odezvao takav
impozantan broj ljudi je dokaz da već, mislim, tek je druga godišnjica, već ovakav odaziv zaista potvrđuje koliko je bilo potrebno napraviti nešto ovako. Pa hvala lijepo. Mi smo u ovo krenuli prije svega sa iskrenom namjerom, iskrenom željom i iskrenom ljubavlju. Narod cijeni iskrenost, narod prepoznaje iskrenost, narod ne da da ga se laže. A mi zaista ni ne umijemo da lažemo. Mi ono što iskreno volimo, iskreno osjećamo i taj entuzijazam koji nas nosi i ta mladost koja nas nosi. Dok smo mladi, dajte da radimo. I ovo je zaista poruka onako svima, ne samo sevdalijama, ne samo ljudima iz našeg segmenta. Dajte mladim ljudima priliku da rade. Mladi ljudi znaju šta hoće da urade, a naravno naše je da jako cijenimo sve što je nastalo prije nas, jer svijet s nama nije počeo u svakom slučaju. Tako je. Hvala ti puno. Hvala vama i svako dobro.